Na području opštine Modriča pravo izjašnjavanja na današnjem referendumu o danu Republike Srpske ima 27.746 stanovnika ove opštine. Do 17 časova na glasačka mesta izašlo je njih 10.323, odnosno 37,21%. Moramo imati nešto svoje, da nam ne može drugi komandovati. Moramo imati svoj identitet, moramo čuvati u svoju našu Srpsku republiku. I kroz ovaj praznik i buduće neke eventualne stvari koje su izgleda najavljuju da bi nam se mogli pojavljivati. Moramo braniti našu Srpsku republiku. Mislim da je i za mene i za ostale građane Republike Srpske i obaveza i ljudska i moralna da se izađe na referendum i glasa se za onu da se opredeli. Mislim da znači mnogo za budućnost Republike Srpske i njenog naroda. Da se referendum na području opštine Modriča na svih 35 glasačkih mesta odvija bez ikakvih problema, potvrdili su predsjednik opštinske komisije za sprovođenje referenduma i predsjednik glasačkog odbora broj 4 u osnovnoj školi Sveti Sava. Referendum teče mirno, nema nikakvih problema, glasačka mjesta su otvorena na vrijeme u 7 časova ujutru na svih 35 glasačkih mjesta, do sad nema nikakvih problema. Izjašnjavanje teče očekivano, odziv je dobar, mi smo do 11 sati imamo više od 12% izašlih na glasanje. Niko ne postavlja nikakva pitanja, svima je jasno i glasanje teče bez ikakvih problema. Glasačka mesta u ovoj opštini uglavnom su na lokacijama biračkih mesta za redovne izbore.